Apelacioni sud u Nišu uskoro će odlučiti o žalbama advokata Srđana Jankovića i Dejana Dragijevića, optuženih za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić. Ako sud usvoji žalbe, njih dvojica bi mogli biti pušteni na slobodu nakon skoro 7 meseci provedenih u pritvoru. Razlozi za žalbu. Više javno tužilaštvo u Zaječaru dostavilo je optužnicu protiv Jankovića i Dragijevića, na osnovu koje su njihovi advokati podneli žalbu apelacionom sudu. Advokat Srđana Jankovića, Živadim Bogdanović, izjavio je: "Uložio sam žalbu jer se pritvor mog klijenta temelji na tome da ne bi uticao na svedoke. S obzirom na to da su svi svedoci saslušani, smatram da više nema zakonskog osnova za zadržavanje u pritvoru", rekao je Bogdanović za Kurir. Malo verovatno puštanje na slobodu. Ipak, prema mišljenju advokata iz Zaječara, teško je očekivati da će optuženi biti pušteni na slobodu. Težina krivičnog dela za koje se terete, kao i uznemirena javnost, igraju ključnu ulogu u donošenju odluke. Detalji optužnice. Janković i Dragijević se optužnicom terete za teško ubistvo za koje je zaprećena kazna doživotnog zatvora. Prema optužnici, 26. marta u Banjskom polju kod Bora, devojčica Danka Ilić izašla je sama na put, gde ju je automobilom udario Srđan Janković. Nakon toga, Dejan Dragijević ju je zadavio rukama, a telo su potom bacili na deponiju. Zaključak. Iako su advokati uložili žalbe, konačnu odluku doneće apelacioni sud u Nišu. Javnost sa nestrpljenjem iščekuje ishod, s obzirom na težinu dela i emotivni uticaj ove tragedije.